Proteklog vikenda je počela nova sezona u košarkaškoj A1 ligi Grupa Jug, a u prvom kolu košarkaši Visokog su gostovali kod favorizovane ekipe Kaknja te doživjeli poraz rezultatom 68-90. Ipak, ukupna razlika ne daje pravi prikaz situacije na terenu, jer je Visočka ekipa sasvim sigurno igrala znatno bolje nego što to pokazuje konačan rezultat. To se posebno odnosi na prvo polovrijeme, gdje su Visočani nakon prvih 20 minuta zaostajali samo tri pojena, A da nije bilo par sumnjivih sudijskih odluka, sigurno je da bi visoko nakon prvog poluvremena imalo i određenu rezultatsku prednost. U nastavku prve 4 minute su odredile i konačan ishod, jer je Kakanj u tom periodu napravio seriju 19-4 i odvojio se na 62-44. Zaista šteta jer je visoko do tog momenta bilo ravnopravan protivnik, no iskusna ekipa Kaknja je znala kako da iskoristi par grešaka gostiju i prije svega preko odličnog šuta za tri pojena stekne prednost koju visoko nije moglo stići do kraja. Na kraju konačnih i maksimalnih plus 22 za Kakanj. U redovima visokog najefikasniji je bio Fazlić sa 15 pojena i 4 skoka, Svestranu partiju pružio je Ristićević sa 12 pojena, 7 skokova, 4 asistencije i dvije ukradene lopte, dok je mladi centar Pamuk ubacio također 12 pojena. Kod domaćina najbolji je bio Muflizović sa 19 pojena i 10 skokova, dok su još tri igrača imala dvocifren broj pojena. U narednom kolu košarkaški klub visoko na svom terenu dočekuje ekipu Igman Burča, a meč je na rasporedu naredne subote o 20 sati u Kulturno-sportskom centru mladosti. Prije svega čestitke ekipi Kaknja na zasluženoj pobjedi. Divno je publici na fer i korektnom navijanju, na prijateljskim komentarima sa tribina. Što se tiče igre same, ovaj, zadovoljni smo. nas smo ispustili neki priključak početkom drugog pol Dosta ima rada, dosta je teško voditi ekipu i igrati samo u meni, ali sve će se to posložiti kako bude sezona odnosana. Ako bude, kakav je jedna ako ne najjača Sigurno najzrelija ekipa, najiskusnija u ovoj ligi. Ja ih vidim već u playoffu, ako bog da. Um, naravno, mi svoju šansu tražimo u narednim mjesecima i sedmicama protiv malo slabih ekipa, naravno, uslovno rečeno slabih. Sve u svemu, nismo nezadovoljni, ali ima dosta toga što se može popraviti.